Đorđe Prelić rođen je 1985. godine. Jedan je od vođa grupe navijača Partizana Alcatraz. Prema podacima koje smo dobili po zakonu o dostupnosti informacija, u poslednjih nekoliko godina protiv Đorđa Prelića je podneto više od 20 krivičnih prijava za razna krivična dela. Do danas po najvećem broju ovih prijava nema pravosnažnih presuda. Aleksandar Vavić jedan je od vođa grupe navijača Partizana Alcatraz. Rođen je 1986. godine. Vavić je prvo bio jedan od vođa navijača Crvene zvezde, a danas je jedan od vođa navijača Partizana. U posljednjih par godina policija je prema saznanjima insajdera protiv njega podnela 12 krivičnih prijava za razna krivična dela. Do danas nema ni jednu pravosnažnu presudu. Mike Halkijević, rođen 1975. godine, bio je jedan od vođa navijača Partizana. Halkijević je osuđivan 4 puta, i to za krivična dela teške krađe, nedozvoljenog držanja oružja i izazivanja opšte opasnosti. Na optužnici je bio i Nikola Dedović Johnny, sadašnji vođa navijača Partizana grupe Alcatraz, ali je od njegovog gonjenja tužilac odustao. Alen Kostić Kubi jedan je od vođa grupe navijača Partizana South Family, rođen 1986. godine. Do 2006. protiv njega je podneto 14 krivičnih prijava za teška krivična dela. Protiv Alena Kostića MUP je za 5 godina podneo 14 krivičnih prijava, i to za krivična dela kao što su nasilničko ponašanje, razbojništvo, krađa, nanošenje teških telesnih povreda. Branislav Penčić rođen je 1981. godine. Jedan je od vođa grupe navijača Partizana Headhunters iz Obrenovca. Prema istraživanju insajdera, u periodu od 7 godina podneto je više od 12 krivičnih prijava za razna krivična dela. Branislava Penčića je do 2008. godine podneto više krivičnih prijava za teška krivična dela kao što su nasilničko ponašanje, neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, otmica, napad na službeno lice, krađa. Velibor Dunjić Velja ima 24 godine. Jedan je od vođa navijača Crvene zvezde, grupe Belgrade Boys. 2008. protiv Dunjića je podneto 19 krivičnih prijava u kojima mu je stavljeno na teret da je izvršio najmanje 31 krivično delo. Dunjić je bio na slobodi, pa tako u aprilu 2008. osumnjičen za pokušaj ubistva. Zajedno sa njim prijavljen je i Uroš Avramović, također jedan od vođa navijača Crvene zvezde. Velibor Dunjić je bio na slobodi, sve dok zbog pokušaja ubistva za njim nije raspisana poternica, po kojoj je i uhapšen 2008. Do tada je, prema istraživanju insajdera, bio osumnjičen za više teških krivičnih dela, nasilničko ponašanje, napad na službeno lice u vršenju dužnosti i nasilničko ponašanje na sportskim priredbama, kao i ometanje službenog lica u obavljanju poslova bezbednosti. Učestvovao je u tučama i pucnjavama, za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga, za više krivičnih dela teške krađe. Uroš Avramović jedan je od vođa navijača Crvene zvezde. Do danas ima 15 krivičnih prijava za teška krivična dela. Po insajdera za posljednjih nekoliko godina protiv Uroša Avramovića podneto je više krivičnih prijava za teška krivična dela, kao što su nasilničko ponašanje, razbojništvo, nedozvoljeno držanje oružja. Do danas po najvećem broju ovih prijava nema pravosnažnih presuda. Dražen Dragaš, Draža ili Lurč, jedan je od vođa navijača Crvene zvezde, ima 26 godina. Protiv Dražena Dragaša je do sada podneto više krivičnih prijava za teška krivična dela, prodaju droge, nasilničko ponašanje, razbojništvo. Do danas, međutim, nema ni jednu pravosnažnu presudu. Vučković Marko, zvani Mare i komandant, vođa grupe navijača Crvene zvezde, Ultras Boys, ima 32 godine. Prema istraživanju insajdera, od 1995. godine do danas protiv Marka Vučkovića je podneto 8 krivičnih prijava, a na teret mu je stavljeno izvršenje 11 krivičnih dela. Nema ni jednu pravosnažnu presudu. Duško Vujičić, krivična prijava za držanje i stavljanje u promet opojnih droga. Dejan Majstorović, krivična prijava za nanošenje teških telesnih povreda. Marko Usić, 2 krivične prijave za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti i za učestvovanje u tuči. Dragan Supurović, 8 krivičnih prijava za neovlašćenu proizvodnju, stavljanje u promet opojnih droga, za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti, za prikrivanje, za ugrožavanje javnog saobraćaja,
za krivično delo ubistva i nanošenje lakih telesnih povreda. Vladimir Kovačević, 4 krivične prijave za napad na službeno lice, za izazivanje opšte opasnosti, za učestvovanje u tuči i za tešku krađu. Nikola Vidović, 8 krivičnih prijava za razbojništvo, za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti, za teške telesne povrede. Srđan Rajković, 5 krivičnih prijava za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti, za razbojništvo, za ugrožavanje javnog saobraćaja i ugrožavanje sigurnosti. I sa tim krivičnim prijavama situacija je ista kao i u slučaju navijača Zvezde i Partizana. Sudski postupci traju godinama, a pravosnažnih presuda uglavnom nema. Podgrupa Ultra Boys, vođe Marko Vučković, Veljko Stajić, Marko Mitrović, Miroslav Janković i Ivan Bogdanov. Podgrupa Belgrade Boys, vođe Velibor Dunjić, Uroš Avramović, Željko Božović i Dražen Dragaš. Podgrupa Ultras, vođe Vladimir Šavija, Dragan Vasić, Milan Ćopić i Vukašin Popović. Podgrupa Alcatraz, vođe Nikola Dedović, Vladimir Maljković, Aleksandar Vavić, Ljubomir Marković, Đorđe Prelić i Miloš Radisavljević. Podgrupa Ludaci Padinska skela, vođa Dragan Ćurčić. Podgrupa Anti-Romi, vođa Predrag Simić. Podgrupa South Family, vođa Alen Kostić. Podgrupa Headhunters, vođa Branislav Penčić. Podgrupa Iricu Cibili, NPG, vođa Žarko Vidaković. Podgrupa Shadows, vođa Goran Kiještan. Podgrupa Extreme Boys, vođa Ljubiša Stević. Podgrupa Brain Damage, vođa Dragan Đurđević. Podgrupa United Force, vođe Dragan Supurović i Marko Bulatović. Sudski postupci, međutim, nisu završeni do kraja, pa se postavlja pitanje zbog čega uopšte država predlaže zabranu čitavih grupa kada postoje pojedinci koji su osumnjičeni za mnoga krivična dela.